Evropski farmeri više nemaju ograničenja. Kvote za proizvodnju mlijeka ukinute su, pa su sada srpski proizvođači dobili još veću konkurenciju. Problem plasman mlijeka. Za tržišnu utakmicu pripremaju se i stočari iz Kolubarskog kraja. Udruženje odgajivača goveda simentalske rase Kolubarski simentalac broji 148 proizvođača, na čijim farmama je u toku prošle godine proizvedeno i na tržište isporučeno 6,4 miliona litara mlijeka. Ove jače i veće proizvođače mlijeka najviše interesuje ove kvote Evropske unije, da će biti uvoza mlijeka, jer na kraju se sve svodi na prihod, na zaradu. Ako bude velikog uvoza mlijeka, pitanje je i ovi srednji i donekle i mi mali proizvođači da će uopšte opstati na ovom tržištu velikom. Jesu li proizvođači u Srbiji ovdje u našem kraju spremni za ovo evropsko tržište na ovaj način, pogotovo sad što su ukinute kvote u Evropskoj uniji? Kako ćemo se snaći? Pa teško ćemo se snaći. Ako budemo imali iste uslove na tržištu, subvencije ako nam budu iste, premije iste kao u Evropskoj uniji, onda to je utakmica koja izdržat će. Udruženje je još početkom godine uputilo centralnom udruženju određene predloge koji bi mogli doprineti boljem položaju srpskih farmera i kako rešavati probleme u ovoj oblasti u naredne 3-4 godine. Neke lepe stvari koje smo ovdje radili na nivou grada Valjevo predložili smo da se predoči ministarstvo, to je ostavljeno žensko tele ili kupljeno tele da država uvede subvenciju, već neki pozitivni signali kako od centralnog udruženja, tako od ministarstva stižu, onda povećanje subvencije za umatičena grla, mi smo ove godine predložili 30.000, kao što znate je 25.000, i to da se povećava svake godine po 10.000 po kravi kako bude država ukinula direktnu premiju po litru mlijeka. I posebno smo apostrofirali da stočari imaju subvenciju za ratarske kulture nekih 4-5 puta veće nego klasični ratari, iz prostog razloga nama bez stočarstva nema poljoprivrede. U Ministarstvu poljoprivrede, pored premija za mlijeko i povećane podsticaje po grlu, kažu da se traga za dodatnim merama kojima će podržati srpske mlekare.